koliko se mora poštovati individualnost svakog pacijenta i posebno svake žene koja dođe na vantelesnu oplodnju. To pričam jutro sa Srnom Šumanović, koja je embriolog u Euromediku i upravo radi na vantelesnim oplodnjama. Dobro jutro, Srna, hvala što ste tu. Dobro jutro, bolje vas našla. Toliko pitanja imamo gledalaca naših, ali nekako mi se čini da i dalje postoji ta neka bojazan kod muškaraca da pitaju sve što žele i da se uglavnom veći deo, ispravite me ako grešim, i dalje prepušta ženi. Pa hajde možda da najprije muškarcima odgovorimo. Koja istraživanja bi oni trebalo da urade pre nego što im spermatozoidi budu zamrznuti, je li tako? To je materijal koji se zamrzne. Tako je, može da se zamrzne. Dobro, kako se čuva? Svaki muškarac može da prvo da uradi, da bi uradio procenu svoje fertilnosti, da uradi spermogram, tako što će doneti svoj uzorak kod nas u bolnicu ili direktno u bolnici dati uzorak. Međutim, kada govorimo o krioprezervaciji spermatozoida, nju je moguće uraditi na lični zahtjev pacijenta kada on želi da sačuva svoj biološki materijal iz ličnih razloga ili po preporuci specijaliste urologa pre određenih intervencija, operacija ili, na primjer, ili onkofertiliteta. Znači, to ne mora da bude samo vezano za postupak vantelesne? Ne mora da bude za postupak vantelesne. Može da bude u slučajima također kada muškarac zna da neće u samom, kada traje sam postupak vantelesne oplodnje, da neće biti tu, da li odlazi na put, na posao koji traje 6 mjeseci. Ili ima i toga? Naravno, postoji. Neće fizički biti tu, tako da mi moramo da se obezbedimo da na dan aspiracije imamo obezbeđen uzorak da bismo mogli da uradimo fertilizaciju, odnosno oplodnju jajnih ćelija i da dobijemo embrione. U tim slučajima moguće je da se zamrzne i muški uzorak. Šta je ono uopšte neophodno da on uradi pre same krioprezervacije? Potrebno je prvo da uradi spermogram i spermokulturu, da uradi serologiju na viruse, hepatitis B, hepatitis C, HIV, VDRL, odnosno sifilis, i da uradi uretralne briseve na bakterije. To nije komplikovano, nije bolno, da se ne plaše, ne narušava intimu ni na koji način, ako nisu javni podaci, ne radi se... Da, u prostorijama koje su otvorene i za druge. To je taj nelagoda je nekako glavni faktor kod njih da pristupa. Upravo to. Posle toga dolazi na konsultacije kod nas, dogovaramo se o samom zamrzavanju. Zamrzavanje se radi po metodi vitrifikacije, odnosno brzog zamrzavanja. Njihov uzorak u malim kriotubicama, celokupni uzorak, se čuva u tečnom azotu na temperaturi od -196 do momenta kada se koristi. A kakva je procedura za jajne ćelije? Za jajne ćelije također kao i za spermatozoide moguće je da se uradi na lični zahtev, odnosno kada žena, kod nas žena postoji to da, ali tako, sa brojem jajnih ćelija sa koliko se rodimo, taj broj samo tokom godine opada. U momentu kada je žena došla u neke godine, a nema partnera sa kojim želi da ostvari porodicu, ona može da sačuva svoje jajne ćelije za budućnost i tada ona dolazi na konsultacije kod doktora ginekologa, prave plan i slično van telesnoj oplodnji sam lekar određuje postup, stimulaciju hormonima, prikupljaju se, radi se aspiracija, prikupljanje jajnih ćelija, embriolog vrši njihovu procenu, procenu kvaliteta, zrelosti i samo zrele jajne ćelije se čuvaju. Ne mora samo jednom da se uradi, ginekolog procenjuje kada će se uraditi još jedna procedura kako bi se sakupio, obezbedio što veći broj kvalitetnih jajnih ćelija. Koliko godina, da li znate, ima najstarija trudnica koju ste njenu jajnu ćeliju... Pa to su žene preko 40 godina. A moramo napomenuti, to je ispod 30 godina. Tu su različiti faktori uključeni, ali moramo napomenuti da što je žena starija, broj ćelija, rekla sam da je manje, ali sam njihov kvalitet i uopšte verovatnoće za ostvarivanje trudnoće opada. To vas pitam zato što ne može da se radi kao na traci, van telesna oplodnja je jedan, ako ne i najosjetljiviji zahvat koji nam, sudeći po demografskoj slici Srbije, predstavlja možda i budućnost u oblasti nauke začeća i vaše nauke, embriologije. Koliko je važan taj individualni pristup? Jako je važan individualni pristup. Baš tako kao što ste rekli. Sa svakim pacijentom? Sa svakom pacijentom, ono što je važno, da se pacijentu posveti vreme. Da se odvoji vreme za njega. Kada on dolazi na konsultacije prvo sa ginekologom, doktor određuje sve procedure u smislu diagnostike, terapije i pristupa, koja procedura vantelesne oplodnje za taj par
najbolja, jer moramo da posmatramo problem neplodnosti para kao para, ne pojedinca. Pojedinca kada govorimo o krioprezervaciji spermatozoida ili jajnih ćelija, a zatim kada oni i dođu na samu vantelesnu i embriolog vrši isto procenu u odnosu na broj na godine žene, u odnosu na broj dobijenih ćelija, na kvalitet uzorka, koju metodu oplodnje će primeniti, na koji dan će se raditi embriotransfer u zajedno u dogovoru sa ginekologom, tako da jako je važno da svaki par, da sa svakom paru pristupi individualno. Mnogo hvala što ste bili jutros kod nas. Hvala vama puno. Crna Šabanović, embriolog u Euromediku, gošću jutarnjeg programa Studija B i odgovori na sva ili skoro sva pitanja koje ste u posljednje vreme postavili i preko našeg Twittera.